Krađa automobila je ozbiljan posao koji donosi velike prihode i koji ne mimoilazi ni Srbiju, kaže policijski analitičar Boža Spasić. On smatra da je veliki broj kradenih automobila koji prelaze granicu posljedica uglavnom nedovoljne kontrole na prelazima. Veoma je lako prebaciti ukraden automobil, obično iz zapadne Evrope, najviše iz Nemačke i Austrije, na taj način što se prave ili falsifikovana dokumenta, neki 30% su dokumenta u kolima koja su prilikom krađe pronađena, ali najveći problem jeste slaba kontrola naše granične policije, koja naprosto kad neko dođe sa kolima stranih registracija, gleda samo putnu ispravu, vrlo retko vam traži saobraćajnu dozvolu ili proverava te tablice. A mediji preneli su da je automobil kojim je ubijen Luka Jovanović prema nezvaničnim informacijama ukraden sredinom marta u Beču. Izvor blizak istrazi izjavio je da je tako ukradeno vozilo prebačeno u Srbiju, a zatim skinuto s osiguranja u inostranstvu. Do tog podatka se došlo na osnovu brojeva šasije, odnosno serijskog broja sa retrovizora, otpalog kada je Jovanović udaren. Policija je broj tog dela countrymana poslala u Minhen, u centralu Minija, a preko Nacionalnog biroa Interpola stigla je potvrda o krađi pomenutog automobila.